Pozdrav svima! U ovom videu iz matematike za 4. razred osnovne škole vidjet ćemo kako se čitaju i pišu brojevi do 10.000. Zato ostanite uz video i pratite kanal. Podsjetit ćemo se najpre brojeva prve hiljade. Brojevi prve hiljade su najmanji je 1, zatim 2, 3, 4, 5, pa sve do 999 i najvećeg broja 1000. Broj 736 u tablici mesnih vrednosti izgleda ovako. Ima 7 stotina, 3 desetice i 6 jedinica. Broj 736 se može zapisati i u obliku zbira proizvoda. 7 stotine 7 puta 100 plus 3 desetice 3 puta 10 plus 6 jedinica 6 puta 1. Rekli smo da je najveći broj prve hiljade broj 1000. U tablici mesnih vrednosti 1000 izgleda ovako. Imamo 1000, dok je broj stotina desetica jedinica 0. Broj 1000 možemo zapisati kao zbir proizvoda. 1 puta 1000, 0 puta 100 plus 0 puta 10 plus 0 puta 1. Ako na broj 1000 dodamo još jednu jedinicu, dobit ćemo broj 1001. Broj 1001 u tablici mesnih vrednosti izgleda ovako. 1000, 0 stotina, 0 desetica i 1 jedinica. Broj 1001 možemo zapisati i kao zbir proizvoda. 1 puta 1000 plus 0 puta 100 plus 0 puta 10 plus 1 puta 1. Ako na broj 2000 dodamo 5 jedinica, dobit ćemo broj 2005. U tablici mesnih vrednosti to izgleda ovako. Imamo 2000, 0 stotina, 0 desetica i 5 jedinica. Broj 2005 možemo zapisati i kao zbir proizvoda. 2 puta 1000 plus 0 puta 100 plus 0 puta 10 plus 5 puta 1. Da vidimo sada kako čitamo brojeve veće od 1000. Kada čitamo brojeve veće od 1000, uvijek prvo kažemo broj 1000, pa onda broj jedinica tog broja. Na primjer, da vidimo kako ćemo pročitati ove broje. Dakle, prvo čitamo broj 1000. Imamo 7000. Zatim čitamo broj jedinica. 452. Prema tome, ovo je broj 7452. Brojeve veće od 1000 možemo radi lakšeg čitanja rastaviti i na zbir hiljada i jedinica. 7452 jednako. Imamo 7000. Čitamo 7000 plus broj jedinica 452. Dakle, ovo je broj 7452. Da vidimo sada i neka pravila za pisanje brojeva ciframa. Ako broj ima manje od 100 jedinica, na mestu stotina u broju obavezno pišemo nulu. Na primjer, broj 4059. Da vidimo kako ćemo ga napisati. Rekli smo da najpre pišemo broj 1000. Imamo 4000. Sada, ostalo nam još 59. Nemamo ni jednu stotinu, onda ćemo na mestu stotina pisati nulu. Sada na mestu desetica pišemo 5 i na mestu jedinica 9. 4059. Ako broj ima manje od 10 jedinica i na mestu stotina i na mestu desetica obavezno pišemo nulu. Na primjer,
7008. Da vidimo kako ćemo ga napisati. Broj hiljada je 7. Pišemo 7000. Sada, nemamo ni stotine ni desetice, onda ćemo na mestu stotina napisati 0 i na mestu desetica pišemo 0. I ostalo su nam 8 jedinica. Na mesto jedinica pišemo 8. 7008. Da vidimo sada kako izgledaju brojevi do 10.000 u sljedećoj tabeli. Prva hiljada počinje brojem 1, a završava se brojem 1000. Druga hiljada počinje brojem 1001, a završava se brojem 2000. Treća hiljada počinje brojem 2001, a završava se brojem 3000. Četvrta hiljada počinje brojem 3001, a završava se brojem 4000. Peta hiljada počinje brojem 4001, a završava se brojem 5000. Šesta hiljada počinje brojem 5001, a završava se brojem 6000. Sedma hiljada počinje brojem 6001, a završava se brojem 7000. Osma hiljada počinje brojem 7001, a završava se brojem 8000. Deveta hiljada počinje brojem 8001, a završava se brojem 9000. I 10. hiljada počinje brojem 9001 i završava se brojem 10.000. To bi bilo sve u ovom videu. Ako vam se video dopao, lajkujte, pišite komentare i pratite kanal.